قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Omladinsko udruženje Sehara vam predstavlja uživo predavanja islamskog karaktera. Promoviše islamske knjige, brošure, letke, audio i video materijal islamskog sadržaja i još mnogo toga. Potražite nas na adresi Sulejmana Filipovića broj 1, Dobrnja 5, Sarajevo. Kontakt telefon 062 581 135. Omladinsko udruženje Sehara. Evo kao i svaki 15 dana prilike družimo se ovdje u Bosanskom kulturnom centru sa eminentnim predavačima, organizator Udruženja Sehara i Svjetlo. I evo večeras mi je posebna čast, emotivan trenutak za mene, pa želim s vama podijeliti nakon dugo vremena, nakon godinu i pol dana, s nama je ponovno naš profesor Vedin Tezić, koji je trenutno na studijama na postdiplomskom studiju u Kasimu u Saudijskoj Arabiji. Profesor je dobrodošao, želimo ti dobrodošlicu. Imat ćemo tri dana ciklus predavanja sa našim uvaženim profesorom. Trudit ćemo se da budemo kraći, obzirom na blizinu jacije, jacije namaza, gledat ćemo da završimo do jezana ako Boga. Pa vas zamolim u skladu s njim da ne žurite prije vremena, znači gledat ćemo da završimo ranije kako ste mogli stići vi koji idete u džemat. Večerašnje predavanje nosi naziv Kuranske staze sreće. Sutrašnje predavanje u isto vrijeme nosi naziv Doista namaz odvraća od loših djela. I preko sutra ako Boga kako je dobio Allah poslanik sa Allahove i sam. Koristim priliku da najavim također u nedjelju ako Boga najbliži u Velikoj Savi, Kina i Kman. Započinjemo isto udruženje, znači ista organizacija, započinjemo novi ciklus predavanja, pa vas ovim putem pozivam da pristupujete u nedelju u 18 časova, predavat će Hadi Zadar Mrkonjić, a tema je omladina vladu Allaha Dželešanu na sudnjem danu. I još jedna kratka napomena prije što krenemo. Obzirom da mi imamo ovdje profesionalne kamere koje snimaju i ovo zaštićena autorska prava, zamolio bih vas znači da ne snimate privatno ni audio ni video, već imat ćete priliku na mimber.ba da skinete predavanje. Eto, toliko riječ da ne možemo prositi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbijai wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zaista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alaihi salatu wa salam, njegovu porodicu, časne ashabi i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Cijenjena braćo i poštovani sestre, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kao što ste čuli u ovoj uvodnoj riječi, mi se večeras družimo sa jednom, po mom skromnom mišljenju, veoma bitnom temom Kur'anske staze sreći. Svakako prije toga želio bih da vam kažem
da u tom nekom svom odsustvu od godinu i pol dana zaista sam osjetio koliko čovjeku znači kontakt i rad sa ljudima. Iako tamo gdje studiram uvjeti su više nego dobri, ali čovjek bez daveta misionarstva, vjerujte da je praznog srca. Iako bukvalno imam mogućnost kada god želim da idem u Meku i Medinu, da svojim očima gledam Kijabu, ali vjerujte, gledati u vas je nešto posebno. Molim Allah te barek vetala da nas okupi u džennetu. Reću moja draga, mi ćemo ovo naše predavanje podijeliti u dva dijela. Jedan malo duži uvod, nakon toga ćemo, ako Bog da, u drugom dijelu govoriti praktično o nekim kuranskim stazama sreći. Na samom početku uvoda, interesantna činjenica, braću moja draga, o kojoj možda nismo nikada razmišljali, a to je, da li ste ikada razmišljali o činjenici zašto je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam najuspješnija osoba koja je živjela u historiji? Mislim, oko toga ne treba raspravljati da li je ili nije. Čak su to ljudi nevjernici, kao što vam je poznato, pisajući o najvećim autoritetima historije, stavili su Muhammed alejhi salatu vesselam na prvo mjesto. Mi muslimani pogotovo sa tim, znači, nemamo nikakve dileme. Ali pitanje koje se postavlja, i mi ćemo na njega odgovarati noćas i sutra i preko sutra, kako je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam uspio u 23 godine da postigne rezultate koje nikada niko prije njega u takvom kratkom periodu nije postigao? Kako je mogao izdržati sve napade? Jer on, Muhammed alejhi salam, prije poslanstva bio je poznat kao El Amin, povjerljivi, a kada je došao sa objavom postao je lažac, sihribaz, postao je prevarant i mnoge druge sifate koji su mu davali. Mnogo teže pada čovjeku koji je čist od nečega da ga potvoriš, nego nekome koji je imao lošu historiju pa mu kažeš, ba ti si do juče radio to i to. I zato se postavlja pitanje, Allahov poslanik bio je predsjednik državi, predvodio ljude u namazu, bio je glavni kadija, bio je glavni vojskovođa, obilazio bolesnike, sve je stizao. Odakle ta snaga da u 23 godine nikada, zapamtite ovo, nikada nije uzeo radni, da je uzeo neradni dan. Nikada na njegovim vratima niste mogli napisati radno vrijeme, naći radno vrijeme od tada do tada. Odakle tolika snaga? S druge strane, pogledajte danas muslimane i njihovo stanje, onda će nam biti jasno zašto je poslanik uspio, a zašto smo mi danas ovako poniženi, neuspješni u svakom pogledu. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam svoju snagu crpio je iz Kur'ana, Allahovog govora. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Inna Allaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman." Zaista Allah ovom knjigom uzdiže jedan narod, a drugi ponižava. Čudna je činjenica da imamo velik broj nevjerničkih analitičara koji su u svojim, da li izjavama, da li časopisima, da li knjigama, dosta puta spomenuli činjenicu da oni znaju da muslimani onog momenta dok su bili sa Kur'anom, i ako se vrate Kur'anu, oni će uspjeti. Subhanallah, ako to znaju nevjernici, pa zar nije čudno kako to ne znaju muslimani? Pogledajte samo nekoliko primjera, iako, znači, nemamo vremena i ovo predavanje, koliko toliko kada bi se obradilo kvalitetno, treba i dva predavanja. Pa ću ja morat neke improvizije praviti ovdje kako bi to, ako Bog da, skratili. U svakom slučaju, u hadisu koji zabilježi imam Nesaija, Ibnu Mađe, Šejh Albani kaže za njega da je vjerodostojan, stoji da je Allahu poslanik cijelu noć klanjao ponavljajući samo jedan ajet. Druge prilike, Ubejdullah ibn Umeir je došao kod Aiše, majke pravovjernih, i kaže
majko, obavijesti me o najčudnijoj stvari koju si vidjela kod poslanika. La ilaha illallah. Šta mislite, šta je mogla spomenuti Aisha? Kaže Aisha jedne prilike, Allahov poslanik je ustao na večer, pogledajte tog velikana, kaže Aisha, hoćeš li mi večeras dozvoliti da obožavam Allaha? Poslanik pita svoju ženu. Kad bi nekom od nas rekao, taj pita ženu da ustane i klanjati noćni namaz, rekli mu, pa ograj su. Allahu poslanik alejhi salatu wassalam. Kaže, a pogledaj odgovora, kaže Aisha, ja volim blizinu tebe, ali volim i ono što ti voliš, zato ustani i klanjaj. Kaže Aisha, pa je Allahu poslanik ustao, abdestio i počeo klanjati. Kaže, pa su niz njegovo lice počele teći suze, do te mjere da su nakvasile njegovu bradu i njegovu odjeću, pa su počele i po zemlji kapati. Allahu akbar. Pa kada je došao Bilal da uči ezan za sabah, normalno Božji poslanik na očima se vidi, plakao cijelu noć. Kaže Bilal, Allahu poslanić, zašto ti plačeš? Allah ti oprostio buduće i prošle grije, ti ideš u vrh dženneta. Kaže Allahu poslanik, efela akuna abden šekura, a zar da ja Bilale ne budem Allahu zahvalni rob? Noća su mi objavljeni ajeti, teško onome koji bude učio, a ne bude razmišljao o njima. Pa je citirao ajete u stvaranju nebesa i zemlje i u izmjeni noći i dana su zaista znamenja za razumom obdarene i ostali ajeti. Također, kaže Allahu poslanik alejhi salatu wassalam u vjerodostojnom hadisu, šejjebetni hudun wa ahavatuha. Allahu akbar. Kaže, osjedile su me Hud i njene sestre. Allahovog poslanika je osjedio Kur'an. Šta nas sjedi, braćo? Svako od nas ne postavi sebi pitanje, gdje smo od ovog najbitnijeg sunneta Allahovog poslanika, crpljenje snage iz Kur'ana, provodjene noću plakajući pred Allahom, strahujući od njegovog azaba i priželjkujući njegov džennet. Mi noći provodimo na Facebooku, provodimo noći gledajući utakmice. Kaže Osman radijallahu ta'ala anhu, da su naša srca čista, ne bi se mogla zasjetiti Allahovu govora. Allahu ekber. Šta je u našim srcima? Znači mi žudimo. Jesmo li se zasjetili govora uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala? Omer bi znao proučiti jedan ajet i razbolit se da mjesec dana ne izlazi iz kući. Ebu Bekr, kao što je došlo u hadisku iz Zbirom Buharija, kada je se Božji poslanik alejhi salatu wasalam razbolio, pa kaže, muru Ebu Bekr feljusalli bin nas, recite Ebu Bekru i naredite mu da klanja ljudima. Pa kaže Aisha, njegova kćerka, zna svog babu. Nije ko kod nas, kako djeca znaju svoga babu i mamu. Kaže, ne može on predvoditi ljude, on je čovjek, osjećaj, on sam plaće, neće ljudi čuti tekbir, neće čuti namaz od njega. To je najbolji učenik, najboljeg učitelja. I nakon toga dođu određeni, zabludjeli ljudi i psuju Ebu Bekra, koji nije mogao ljude predvoditi u namazu od plaća. To su, braćo moja draga, prve generacije, a o njihovom odnosu prema Kur'anu mogli bi govoriti dugo. Također, jedne prilike, došao jedan ashab kod Allahu poslanika, alejhi salatu wasalam, kaže, ušao sam kod njega, kaže, وفي صدره عزيز كعزيز المرجل. Ušao sam kod njega, on je klanju, u njegovim grudima je ključalo kao što ključa kazan od plakanja u namazu. To je bio Allahu poslanik alejhi salatu wasalam. Zato kažem, braćo moja draga, veoma je bitno da razgovaramo o ovoj tematici. Naš odnos prema Kur'anu, ali ne naš odnos prema Kur'anu klasično. Koliko učimo Kur'an, o tome smo govorili i naše stanje je tu katastrofalno, ali govorimo noćas o jednom momentu samo. Razmišljanje o kur'anskim porukama.
A vidjet ćete na kraju dersa, ako nam ostane vremena, samo neki ajeti. A ti neki ajeti, Kur'an je kompletan za razmišljanje. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ أَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Kaže uzvišeni Allah tebaraka ve taala, zašto oni ne razmišljaju u Kur'anu? Jesu li to na njihovim srcima katanci? La ilaha illallah. Šta je na našim srcima? Kakvi su to katanci? Katanci utakmica i Facebooka i ostalih stvari. Znači, moja draga, prvi i najbitniji korak u svemu tome jeste, mi možemo mnogo toga da naučimo čitajući prijevod Kur'ana. Ali prijevod kao prijevod, svaki insan se trudi da prevede, ali neminovno tu ima grešaka. Najbolji način jeste da se uči arapski jezik. Mi smo, braću moja draga, dobro zakazali u odnosu prema arapskom jeziku, kao što je zakazao cijeli arapski svijet. Tako da ćete naći u arapskom svijetu ljude, kada mu kažeš pričaj sa mnom na književnom arapskom jeziku, on ne zna. Šejhul Islam ibn Tajmije u svojoj poznatoj knjizi Iqtida'u Siratul Mustaqim kaže: "El-lughatu al-arabiyyatu min ad-din wa ma'rifatuha fardun wajibun." Arapski jezik je od vjere. Arapski jezik se ne uči zbog Arapa, već se uči zbog vjere, zato što je Kur'an na arapskom jeziku. I kaže: "Njegovo poznavanje i učenje je strogi i farz." Danas koliko je muslimana, danas da ovdje kažemo, ko zna nekoliko jezika nek podigne ruku, vidjeli bi. Ja sam bio prekućer u Švicarskoj. Mašala, braća gore na tromeđi, svi znaju François, o, gore, dole, sve živo pričaju, njemački, francuski, italijanski, ali ne zna reći kede, hale, kamol da zna šta više. 15-20 godina je, hajde da kažemo, ima staža u islamu. Arapski jezik, braću moja draga, je jedno jako sredstvo koji će nam, ako Bog da, pomoći u ovom cilju. Šta je to, braću moja draga, Kur'an? Kakve su njegove osobenosti? Da malo, ovo je sve priprema. Da bi pripremili svoja prsa za one ajete kada ćemo malo razmišljati o Kur'anu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Elif lam ra kitabun enzelnahu ilajke li tuhriđa nase minu zulumati ilan nur. Kur'an je knjiga koja je objavljena da bi Božji poslanici ljude iz tame, grijeha i kufra i neznanja izvukao na svjetlo Islama. Svi vi znate činjenicu da je Kur'an jedina nebeska knjiga koja je ostala i ostaće autentična do sudnjega dana. Šta vam to ukazuje, braćo moja draga? Zar to ne ukazuje na veličanstvo ove vjere Islama? Da ne možeš, odeš u Australiju i dole i kažeš bilo kome, uči kul huvallah, prouči. Odeš u Ameriku, na drugi dio svijeta, isto kul huvallah. Dođeš u Bosnu, isto kul huvallah. Odeš u Rusiju, isto kul huvallah. Odeš u Indiju, isto kul huvallah. Allahu akbar. Zar to ne ukazuje na veličanstvo ove vjeri? Također, stvari vezanih za Kur'an i njegovu nadnaravnost jeste da je uzvišeni Allah izazvao čovječanstvo prije 1400 godina da smisli samo jednu kur'ansku suru i to da se potpomažu, ne samo jedan, ne, nek se iskupi cijelo čovječanstvo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, neće moći doći. Subhanallah. Kako je onda moguće da ljudi ne vjeruju taj Kur'an? A toliko jasni racionalnih dokaza. Evo dva racionalna dokaza. Ostala autentična. Nemamo dvije verzije, nikako. Samo jedna verzija. I s druge strane, Allah subhanahu wa ta'ala je izazvao cijelo čovječanstvo i još nisu došli. I neće doći sigurno do sudnjega dana. Također, braćo moja draga, Kur'an je objavljen da bi živjeli po njim. Da bi živjeli po njegovim smjernicama. Govorit ćemo sada o uzvišenosti Allaha subhanahu wa ta'ala
i o slabosti insana. I onda dođe insan, hrabri insan, i koji kaže: ovo što je Allah propisao, mi ćemo sad sjesti da mi nešto izmislimo bolje. I onda vidite kako taj zakon kojeg su smislili ljudi sudi. Dođete ratnog zločinca koji je ubio 30 i silovo 50 i oteo toliko i protjerao toliko, i osude ga na 45 godina. Hajmo pitat rodbinu oni čiji su ubijeni od strane tog čovjeka, jesu li zadovoljni sa tom presudom? Ko vaš livi, jeste li zadovoljni? Uzvišeni Allah je objavio Kur'an i nije ostavio ništa u njemu, a da nije u tome odgovor za sve ono što nama treba. I zato kažem, pogledajte samo, sve su ovo mrvice, jer nemamo vremena. Pogledajte samo uzvišenosti Allah subhanahu wa ta'ala. Na koliko mjesta, na više od 10 mjesta u Kur'anu, وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, Allahovo je sve što je na zemlji i što je na nebesima. I insan dođe i oholi se. A Allahovo sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. Također, od ajeta i stvari koje potvrđuju veličinu uzvišenog Allaha, događaj koji se desio sa Aishom radijallahu ta'ala anha također, kaže: došla je Haula, ashabika Božijem poslaniku, žali se na svog muža. Znate, govorili smo kroz predavanja kolika je kuća bila Božijeg poslanika. Kada bi on klanjao, a Aisha leži ispred njega, on ne može učiniti seždu, pa joj kaže: pokupi noge. Što znači, njegova soba je bila 2x2 metra. U toj sobi došla ashabika i žali se Božijem poslaniku, ali tiho. A tu Aisha, pa kaže Aisha: neka je veličanstven onaj čiji sluh je obuhvatio sve. Kaže: Haula govori poslaniku nešto, ja je malo čujem, malo ne čujem. A Allah kaže iznad 7 nebesa: لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِنُكَ فِي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي إِلَى اللَّهِ. Allah je sigurno čuo onu koja je došla Božijem poslaniku žaliti se na svoga muža. Allahu Akbar, iznad 7 nebesa Allah čuje. Allah sve vidi. Allah kada želi samo kaže budi i ono bude. Ali se insan uzoholio, zato što Allah ne šalje kaznu pa se uzoholio. Zato, braćo moja draga, Ova stvar nam je veoma bitna u ovom našem druženju, da shvatimo veličinu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. U kuranskim ajetima imate, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje: Allahu je sve na nebesima i na zemlji. Allah je uistinu nezavisan i hvali dostojan. Pazite, da su sva stabla na zemlji pisaljke, sva stabla da su olovke, a da se u more kad presahne ulije još 7 mora, ne bi se ispisale Allahove riječi. Samo Allahove riječi ne bi se mogle ispisati sa tintom i 7 mora. I dođe miskin insan, molekula. Zamislite da pogledate s mjeseca na zemlju. Kolika je zemlja i na njoj 6 milijardi ljudi, i količni su ti ljudi, zgledano samo s mjeseca. Molekule, atomi. I hoda on nad menom. A imamo predaje da je 7 zemlji i nebesa u odnosu na kursi gdje su Allahova stopala kao 7 dirhema bačeni u pustinju. La ilaha illallah. 7 zemalja i nebesa u odnosu na kursi gdje su samo Allahova stopala kao 7 dirhema bačeni u nepreglednu pustinju. A kursi prema aršu isto tako. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: data mi je dozvola da pričam samo o jednom meleku koji nosi arš. Pazite, ako znate koliko je stvorenje, onda kakav je stvoritelj. Kaže: od njegove resice uha, od resice uha do njegovog ramena 700 godina putovanja. Hadis vjerodostojan. I znate da ne citiram ovdje osim vjerodostojne hadise. Od resice uha do ramena 700 godina.
putovanja, to je samo jedan melek. To je, braćo moja draga, veličina uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. U jednom vjerodostojnom hadisu stoji da je došao židovski učenjak kod Božijeg poslanika pa kaže: Allahu poslaniće, mi nalazimo u svojim knjigama da će uzvišeni Allah na sudnjem danu na svoj jedan prst samo staviti sva nebesa, sedam nebesa, na jedan prst sve zemlje, na jedan prst samo stabla sa zemlji i na četvrti prst će staviti neko od svojih stvorenja. Ostala stvorenja će staviti, kaže, na četvrti prst, pa će kazat: Enel Melik, na sudnjem danu. Pazite Allahove veličine i Allahove uzvišenosti. I dođe insan koji je manji od molekule i onda neće da bude pokoran svome gospodaru, u čijoj ruci je njegov uspjeh, džennet ili džehennem, i hoda nadmeno po zemlji. Wallahi, da shvatimo veličinu uzvišenog Allaha, stidili bi se pogledati u nebesa, stidili bi se učiniti grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je Allahu poslanik, kada je čuo ovaj hadis, nasmijao se, potvrđujući tačnost ove činjenici. A pogledajte insana sićušnog. Na koliko mjesta u Kur'anu, na dosta mjesta u Kur'anu, Allah Đelešanu insana napominje. Ali je problem nama što ne učimo Kur'an i ne razmišljamo o njemu. Zašto na dosta mjesta u Kur'anu Allah Đelešanu kaže: mi smo insana stvorili od kapljice, od spermi. Sine, shvati šta si bio. Bio si kapljica spermi. Izašao si kroz polni organ i hodaš nadmeno nepokoran gospodaru. Si li zaboravio na tu činjenicu? Allah je više puta u Kur'anu spominje, ali ljudi neće da razmišljaju i ljudi se oholi. Također, kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala u suri Hajj, nemamo vremena citirati ajet na arapskom, prijevod značenja: o ljudi, kaže uzvišenje Allah, evo jednog primjera pa ga poslušajte. Oni kojima se vi pored Allaha klanjate ne mogu nikako ni mušicu stvoriti. Allahu ekber. Pogledajte kako Allah insanu kazuje koliki si. Kaže: o ljudi, ne možete vi mušicu stvoriti. Nije rekao ne možete stvoriti insana, nešto veliko. Ne možete stvoriti, ne možete stvoriti mušicu. I da još više te, hajde da kažemo, postroji i pokaže ti ko si i šta si, kaže: kada bi se vi svi okupili, a mušica vam nešto uzme, vi to ne možete od nje otjeti. Pogledaj sličnog insana kolišnije. Ne možeš od mušice ništa otjeti. Ne možeš je stvoriti. Ne možeš zrno pšenice stvoriti. Evo ja kažem, hajde cijeli svijet nek se okupi i nek stvori zrno pšenice, da ga stavimo u zemlju i da ne struhni, već da poklija. Insane, kolišni si Allaha, ti svevišnji. Kako se ne bojiš svevišnjeg Allaha, koji će na sudnjem danu uzeti nebesa i zemlju u svoje ruke i kazati: Enel Melik, ja sam vladar. Enel Džebarun, gdje su sada oni se kibure? Gdje su oni sada koji su oholi? Sada da vidimo, Malik Jaumiddin, kada smo govorili u Fatihi, vladar sudnjega dana. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovu knjigu, Kur'an, opisao nam je kroz Kur'an na dosta mjesta. U jednom od ajeta kaže: Hudan lil muttaqin. Kur'an je upustvo bogobojaznima. Pogledajte kako su to jasni dokazi. Ali kako ljudi su toliko zapostavili Kur'an? Allah Dželešanu u prvom ajetu, odmah u Bekari, Elif, La, Mim, Zalikel kitabu, La, Rajbe, Fi, Huden lil muttaqin. Ne moraš cijelu hafnu proučiti. Samo prva dva ajeta. Ovo je knjiga u koju nema nikakve sumnje, da ti šeki ne bi došao pa kaže, to nema smisla. Nema sumnje ni u jedan harf. I nakon toga, šta je Kur'an? Upustvo bogobojazni. Ne moraš dalje čitati. Evo ti lijek. I onda uzmi bošnju musav, zamota ga u peškir, poljubi, nasloni na čelo i ostavi ga na stalažu, nek se na njega prašina slaži. Ali kad mu doktor dadne lijekove 16 puta pročita da vidi, kaže, ima li kakvi negativni posljedica, da ne bi dobio rak. Allah ti dao upustvo i svoje milosti prema tebi i kaže: evo ti upustvo, živi po njemu. A vidjet ćemo kako će živjeti oni
koji budu živjeli po Kur'anu. Lenuhyiyannahum hayatan tayyiba, oni koji budu vjerovali, kaže u drugom ajetu, kaže mi ćemo im dati da žive lijepim životom. Kažu islamski tumači Kur'ana, lijepim životom, sretni, zadovoljni na dunjaluku. Također od opisa Kur'ana, braćo moja draga, jeste i to, kaže uzvišenje Allah, وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ, mi smo ti objavili knjigu kao pojašnjenje za svaku stvar. Nima potrebe da se okuplja narod i da sjedi da izmišlja nešto. Sve je tu, samo treba čitati i samo treba učiti. Kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala, طه ما انزلنا عليك القران لتشقى, طه mi ti Kur'an nismo objavili da se mučiš. Koliko je ljudi danas muslimana, bošnjaka, koji kontaju da je islam težak, da je namaz težak, a vidjet ćemo sutra je li namaz težak onome koga ispravno klanja, da je Kur'an težak. Allah ovdje pobija tu činjenicu pa kaže Ma anzalna alejka al-Qur'an litashqa, mi ti Kur'an nismo objavili da bi ti bilo teško, da bi bio nesretan. Kur'an jedino može da te učini sretnim. Jeste li vidjeli Allahovog ajeta koji svako malo vremena daje onog Holanđanina koji je bio jedan od najvećih neprijatelja islama, kako preko noći postao musliman? Ima li takvih primjera igdje osim u islamu? Nemoguće, možeš prelistati cijelu historiju. Zašto? Zato što je čovjek uzeo Kur'an da ga pročita i završena stvar. Sati u koliko je sati. Također, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, Ja eyyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. O vjernici, odazovite se Allahu i njegovom poslaniku u onome što će vas oživjeti. Allahu akbar. Kakvi su to lijepi kuranski izrazi. Odazovite se u onome što će vas oživjeti. Wallahi, insan, mu'min, koji je shvatio zašto živi, to je živ insan. S druge strane, onaj insan koji nije shvatio svoga gospodara, makar hodao na zemlji, mrtav, Allaha mi svevišnjeg mrtav. Također, stvari koji se trebaju spomenuti prije nego počnemo razmišljati o određenim kuranskim ajetima, jeste, braću moja draga, da Kur'an ima određenu stvar koju ne posjeduje ni jedan drugi sistem, a to je ne samo da brine o vanjštini insana. Kada se propisuju kuranski propisi, ne propisuje se samo o vanjštini. Kur'an odgaja dušu. Svi vi, ili većina vas, zna suru وَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala وَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَٰئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ. Allahu akbar, Allahu akbar, da se planine potresu. Kaže teško onima koji kada vagaju zakidaju, kada kaže oni sebi vagaju punu mjeru vagaju, kada drugima vagaju zakidaju. I pogledaj kako Kur'an sa jednim ajetom sve odreza. A kaže, zar ne misli oni da će proživljeni biti? Po ovom ajetu samo kada bi živio, kada hoćeš upalit nešto što ne treba da upališ na televiziji, da ti nam padne وَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ i ovaj أَلَا يَظُنُّ أُولَٰئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ. A čuli ste od našeg šeha Hajrudina šta će biti kada se proživi insan. Kada bi samo razmišljali o ovoj činjenici, kako Kur'an odgaja insana. Elem ja'lem bi enna Allahe jara, u suri Alef, koju također znamo. A kaže, zar on ne zna da Allah vidi? Ne možeš se od gospodara sakrit. Ova plafon ništa ne znači. Gospodar vidi sve. Gdje god da si, Allah te vidi. Pogledajte kako to insana odgaja. Mu'minu, pravom vjerniku na poslu ne trebaš postavljati kamere. Ja kad sam u mom selu, koji je daleko 20 km od Zenci i od Željezari, koga god u mom selu šta upitaš, otkud ti Čekić? Kaže, ukroj Željezari. Otkud ti Bušilca? Ukroj Željezari. Otkud ti Kabal? Ukroj Željezari. Sve ukroj Željezari. Ne boji se Boga, bolan.
Njemu je vidio da ima čekić, što će ga čekić odvesti u džehennem, boli njega to briga. Ali da je on znao ovaj kuranski ajet, elem ja'lem bi enna Allahe jera, a zar ne zna on da Allah vidi? Wallahi ga ne bi uzeo. Wallahi ga ne bi uzeo. Zakivao bi prste noktima, ali ne bi uzeo čekić tuđi. I na kraju, braću moja draga, ovog uvoda, ja sam doista imao problem da odaberim nekoliko ajeta o kojima ćemo samo kratko razmisliti malo. Jer kada sam ušao u Kur'an, počeo sam od Bekare od početka, pa sam vidio da je to velika bašta puna ruža i to raznovrsni. I neko ti kaže, trebaš sa stotinu duluma izabrati 10 najljepših. Ne mogu. Ja uzmem jednu ružu, druga ljepša. Ja ovu ostavim kad ona druga, treća ljepša. Tako sam radio s kuranskim ajetima. Na kraju sam odabrao nekih 20-30 ajeta, što ne znači da nema nešto što je mnogo jače sa značenjem od ovih ajeta. Ali prije nego počnemo, samo jedna napomena. Ima nešto u arapskom jeziku što se zove tefsir. Ima nešto što se zove tedebur. Tefsir je tumačenje ajeta. Nekada u Kur'anu dođe termin koji čovjek ne može razumijeti, treba da se vrati na tefsir da ga razumije. I mufessir koji tumači Kur'an mora da bude alim. Da zna arapski jezik, da zna fik, da zna akidu, da zna mnogo toga. Ali ova druga stvar, tedebur, razmišljanje o Kur'anu, hvala uzvišenom Allahu, dostupna je svakome. Svako od nas može da pročita kur'anski ajet i da sebi kaže, ovo je veoma bitno, kada čitate Kur'an, postavite se u ulogu da se vama taj ajet obraća. I tada ćemo postići ono što nam treba. Tada ćemo odvojiti svoje duše. Zato moj savjet svima nama kao životni program, uzmite dnevno samo dvije stranice Kur'ana i čitajte ih lagano. Tri puta, ali svaki ajet kao da se ajet tebi obraća. Pa kad tamo dođeš, pa kaže se kullu nafsin dha'iqatul maut, svaka duša će smrt okusiti. Šta misliš da malo čitaš, a na više mjesta u Kur'anu ima taj ajet? Pa te Allah opomeni, o robe, nemoj da misliš da nećeš otići sa zemlje, pripremaj se. O robe, umrijećeš, niko prije tebe nije ostao vječno, nećeš ni ti. Da shvatimo da taj ajet se nama obraća. Da shvatimo mnoge druge ajete ako Boga koji ćemo navesti kao primjer. Zato kažem ovu činjenicu, veoma je bitno da zapamtite kao srž ovog večerašnjeg predavanja. Od nas se traži da čitamo Kur'an. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Allah Dželšanu kaže, od nas se traži da razmišljamo o Kur'anu. Da se taj Kur'an nama obraća. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ, i reci mu'minima, neka obore pogled. I dođe insan kući i pusti film. Na koga se odnosi ovaj ajet? Ili se ti ne osjećaš mu'min, što je veliki belaj, jer Allah Dželšanu kaže, i reci mu'minima. U drugom ajetu dolazi, i reci mu'minkama, neka obore pogled. Ili se ne osjećaš mu'min, što je belaj. Ako se osjećaš mu'min, teško tebi da se ne odazoveš pozivu svevišnjeg, a vidjeli smo samo jedan mali dio uzvišenosti Allaha. Pa kaže Allah, reci mu'minima, neka obore poglede svoje. I ti dođeš u kuću i upališ TV i gledaš na TV u što ne bi trebao da gledaš. I onda se čudimo što nam je ovakvo stanje. Također, ova, znači, činjenica je veoma bitna. Nakon toga, ako Bog da, počinjemo sa nekim kuranskim ajetima. Ako Bog da, da pokušamo malo uprakticirati ono što smo govorili. Pa primjera radi, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, kada te robovi moji upitaju o meni, ja sam blizu, odazivam se dobi onoga ko dovu upućuje. Allahu Akbar. Kada bi ovaj ajet razumjeli, a inša Allah opširnije ćemo o njemu govoriti u trećem predavanju, kada te robovi poslaniće moji upitaju o meni, ja sam blizu. Insanu došlo 5 do 12, imaš gospodara svoga,
koji 24 sata ti je ostavio priliku da mu se obratiš. Svojoj majci nekad ne možeš pokucati. Pokucaš majci na vrata, kaže sine, bolesna sam, ne mogu te primiti. Otišla kod komšinice da pregleda seriju, nisam kod kuće, dođi sutra. Gospodaru 24 sata možeš doći. Danju pruža ruke da primi pokajanja oni koji su griješili noću, a noću pruža ruke da primi pokajanja oni koji su griješili danju. Allahu akbar. Kada bi razmišljali o ovom ajetu, da li bi nam moglo biti teško u životu? Fe inni qarib, ja sam blizu. I ne samo da je blizu, dovoljno bi bilo da je rekao ja sam blizu. Kaže, odazivam se dovi oni koji nešto trebaju. Kome mi svoje jade kazujemo? Šta kaže Jakub alejhi salatu vesselam kada su došla Jusufova braća, bacili Jusufa u bunar, zaklali ovcu, skinuli s Jusufa košulju i namazali je krvlju od ovce i kažu babi Jakubu, pojo Jusufa vuk. Jakub alejhi salam poslanik, kakvi su to moderni vukovi, pojeli dijete košulja čitava. Skon to koliko je sati? Ali aj sad, šta ćeš? Njih toliko kaže, pojo ga vuk. Kaže, innema ešku besi wa huzni ila Allah. Ja svoju tugu samo Allahu kazujem. Allahu akbar. Šta mislite da imamo ovakva srca čista, da mi samo svoje tuge Allahu kazujemo? U zadnjoj trećini noći. A i o tome ćemo govoriti, ali možda neko, možda ga spriječi smrt da sutra dođe pa da se okoristi noćas. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu wassalam, ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة الله أكبر الله أكبر. Kaže, svake večeri ne trebaš čekat gospodara termin, kodeš negdje u bolnicu, boli te zub, kaže dođi za mjesec dana, ljudi ispadaju mi oči, boli me zub, dođi za mjesec dana kod gospodara. Svake večeri u zadnjoj trećini noći spušta se na ovo dunjalučko nebo i kaže, ima li neko da mu nešto treba i da traži pa da mu dadne? Allahu akbar. Ima li neko da moli za oprost grijeha pa da mu oprostim? Gdje smo mi i gdje je naša omladina i gdje su naši stari u to vrijeme? U zadnjoj trećini noći, pola sata prije sabaha, navi sat, ustani, dva rekiata klanjaj, svoje čelo spusti na seđdu, pa nek ti nam padne hadis Allahovog poslanika, najbliže što insan može biti gospodaru je seđda, zato mnogo dovite na seđdi. Allah se približio, a ti se približio, stavio čelo na seđdu. I tada kažeš gospodaru, tebi svoje probleme kazuji. Allahu ekber. Ima li ljepše išta od toga? Sutra ti dođeš, ti u belajima, ali ti lebdiš, zašto? Ja sam kazao svoj belaj onome koji kada želi samo kaže budi, ono bude, završena stvar. Allahu ekber. Koje je to rasterećenje? Da li nakon toga može mu'min izvršiti samoubistvo? Nema teorije. Tawakkal ala Allah, osloni se na Allaha. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Imao sam namjeru, ali sam vidio da je ovo predavanje šire i malo, ajde da kažemo sa više koristi, da komentarišemo u jednom predavanju samo ajetul kursi. Prvi ajet o dovljenju, drugi ajet, ajetul kursi. Allah je, nema Boga osim njega. Kako to insana? Ne trebaš lutat. Troje u jedno, jedno u troje, crvava jabuka, džumance, bjelance, dole oni Hindusi obožaju krave, miševe, zečeve. Tebe Allah razrahatio i odmah ti kaže, Allah je, nema Boga osim njega. Savršena sva filozofija. Kako su njegova imena, kako su njegova svojstva? Allahu la ilaha illa hu. El hayyul qayyum, živi i vječni. Ova riječ vječni mu fesiri je tumače el qayyum, kaže to je onaj koji nije potreban nikog, a svi su njega potrebni. Allaha mi svevišnjeg, da razumijemo ajetul kursij, ne bi mogli nikako proći dalje učiti, samo bi učili tu suru i samo bi tu plakali. Allahu la ilaha illa huwa el hayyul qayyum,
la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Nakon što je rekao da je on gospodar, da je on vječni, da su svi potrebni njega, da on nije potreban nikoga, niti ga obuzima drijemež, niti san. Uvijek dostupan kontakt sa gospodarom. Njegovo je sve što je na nebesima, njegovo je sve što je na zemlji. Kod njega se ne može zauzimati niko osim s njegovom dozvolom. Pogledajte samo taj najveličanstveniji ajet u Kur'anu. Allahu Ekber. Kada bi samo njega o njemu razmišljali. Nakon njega dolazi ajet. Nakon ovog savršenstva, nakon ovog duhovnog smiraja, šta dolazi? La ikraha fid din. Nema, mnogi prevode ovaj ajet pogrešno i mnogi, nažalost, koji tumače vjeru, a nisu kompetentni da je tumače, kaže, nema prisile u vjeri. Onaj ko tako kaže, taj ne zna arapski jezik. La ikraha fid din. Oni koji žele neka se vrati na tefsir, šta učenjaci kažu, šta znači ovaj ajet? Nema prisiljavanja u vjeru. Zašto nekog prisiljavati u vjeru? Zamislite sad da dođemo mi na pustinju koja je duga 100 km. I imaš dvije opcije. Da ideš pješice, odnosno tri. Da ideš pješice, da ideš na biciklu, ali to je najstariji model bicikla, bez guma, na felugama samo da ideš. I imaš treću opciju, najnoviji BMW sa klimom. I ti dođeš čovjeku, šta ćeš? Kaže on, ja ću pješici. Bez vode, bez vode, hajde, daj se. Kaže drugo, šta ćeš ti? Kaže, ja ću na biciklo i to samo na felugama. Bismillah, nasloni samo. Kaže trećim, šta ćeš ti? Pa ja ću, kaže, u BMW, bač. Treba li meni pojašnjava da se ne mere pješke i da će ja na felugama umrt? Nema teorije. Tako Allah Đelešanu kaže, la ikraha fid din. Nema, nemoj ti nikog goniti u vjeru. Ko ne može shvatiti da je vjera istina, nemoj ga goniti. Jer naša vjera prisilu ne priznaje nikako. Propisi od insana koji pod prisilom se ne prihvataju. Nemojte nikog goniti u vjeru. Ko ne može shvatiti da treba ići BMW-om kroz pustinju, evo ti dragi biciklo, sjedi i guraj. Pa što dok ješ doći? Ja sam pokušao naći, ovaj primjer nije adekvatan. Ja sam pokušao naći neki bolji, to mi je nešto spalo, nešto ko najbliži. Ali ovaj primjer je još jasniji. Zar ima jasnije išta? Zašto čovječanstvo 1400 godina nije našlo jednu koliziju u Kur'anu? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُ فِيهِ اِخْتِلَافٍ كَثِيرًا. A da je taj Kur'an od nekog drugog, a ne od Allaha, oni bi u njemu našli mnogo, mnogo kolizije. Cijelo čovječanstvo još nije našlo jednu koliziju. To ti je BMW. To ti je BMW, ako ne možeš to skontati. Na biciklo, dragi. Penj se na biciklo, ti nisi za BMW-a. Ne možeš to skontati. Na biciklo. A ja, pješci, puzi, ja ga natru da puzi, puzaj. A što to ćeš 100 km preći ikad u životu? Znači, povedajte rahmeta ove vjeri. Ne treba niko ko nije shvatio da je tu. Ako nisi shvatio veličinu Allaha kroz njegova stvorenja, kroz njegovu tevhid, nisi shvatio kroz istinitost poslanika, alihi selam, nađi jednu koliziju u životu Božijeg poslanika, samo jednu. Ali ispravno. To što oni lupaju, što ne smiju sjest, vidjeli ste Ahmed Dida da kad s njima sjedni, šali se ko sa malom dječicom. Donesi nešto konstruktivno da na njega nisu učenjaci odgovorili. Lako je tamo, neđe napišeš u časopisu, Kur'an je Allah, Kur'an je knjiga koju je napisao Muhammed alejhi selam. Dođi malo van da ti pojasnimo je li to tačno. Lako je tamo negdje napisat, dođi malo da sjednimo, da ti dadnimo 100 dokaza, pa da se oko tebe okrene Eiffelova kula 100 puta, da vidiš je li Kur'an mogu napisat Muhammed alejhi selam, ako si objektivan. Ali ako ćemo ti donijeti 100 dokaza i kažeš, ne, i dalje sam ja. Puzaj kroz pustinju i selam alejkum. Ne možemo mi. A čovjeku doneseš 100 dokaza i kaj ja i dalje neću vjerovat. Ebu Leheb nije vjerovu. Amiđe Božijeg poslanika, neke su umrli, nisu vjerovali. Ima džehennem, ima džennet. Bojrom. Odaberi. Nema prisili. Nikog ne treba sili tu vjeru. Također, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ja ejuha alladina amenu udhulu fi silmi kafe. O vjernici, u vjeru uđite potpuno. Šta znači potpuno? Potpuno, budi potpuno pokoran Allahu. Šta mislite da ovaj ajet mi čitamo svaki dan i da se preispitivamo? Koliko sam ja potpuno vjernik? Koliko svjesno grijeha činim?
Kada će doći vrijeme da ja potpuno uđem u vjeru? A Allah mi Đelešanu kaže, o vjernici, u vjeru potpuno uđite. Kaže, šara sa namazom. Dokad će šarat? Kad ćeš jednom biti jednobojan? Također, od ajeta koji su koji nose u sebi veliku pouku jesu, znači ovo samo tri ajeta iz sure Bekara koja ima 49 stranica. Ja sam izabrao samo 3 ili 4 ajeta iz cijele suri. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuha alladhina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. O vjernici, bojte se Allaha, od ostatka kamate odustanite ako ste mu'mini. Pogledajte ovog načina obraćanja. O vjernici, bojte se Allaha, ostavite kamatu ako ste mu'mini. I šta onda kaže? A ako to ne uradite, eto vam onda rata od Allaha i njegovog poslanika. Allahu akbar. Jeste vidjeli uzvišenost Allaha? Jesi li vidio kolika smo molekula? I čovjek dođe i potpiše, pošto ne može kupiti sebi Galaxy trojku odmah, uzme kamatni kredit da ga kupi. Allahu akbar, zaista, zaista je hrabar svako onaj ko potpiše kamatni kredit. Hrabar je, zaista je hrabar. Kada smije da ratuje protiv Allaha, da mu kažete ako potpišeš taj ugovor, ratovat ćeš protiv bilo koje države, najsmotanije na planeti. Bi li smio potpisat? Ne bi. A smije li potpisat kad mu Allah prijeti? Smije. Gdje je problem? Problem je što je njegov iman tanak ko lizalo. Da je njegov iman onako kako treba, vallahi bi pristao da mu odrežu ruku, ali je ne bi potpisao. Osim da treba ne umrijeti. A pogledajte danas u ummetu. Ljudi koji klanjaju bez vakata, ja mogu shvatiti čovjeka koji nikad Bogu na sejdu nije pao. Nikad u životu u džamiju nije ušao ime mu Haso. Haso ne zna ništa. Ali čovjek koji dolazi u džamiju, koji sluša hudbe, koji ima Kur'an u kući, i potpiše kamatni kredit. Zato kažem, i ovako treba čitati kuranske ajete. E ovako, jesam li ja mu'min ako sam potpisao? Kako ću ratovat protiv Allaha? Kako ću ratovat protiv Allaha kad dođe na sudnji dan kao što je došlo u suri Asin? Pa ćemo zapečatiti njihova usta, pa će svjedočiti protiv njih, njihove ruke. Ali da je Jasin pročita s razumijevanjem, a ne da ga čitamo samo za pare. I to je jedan od razloga zašto ljudi ne uče Kur'an. Imam ja naučeni hatmi, donesi koliko ćeš, 3, evo ti, hop, ko kila mesa u ćevabđinici. To je izigravanje sa dinom. To je ismijavanje i omalažavanje vjere. Kao što ćemo sutra vidjeti, što je ismijavanje sa vjerom kad dođeš na namaz na teraviju i naklicaš je kohoruz. Da odeš svome direktoru i tražite od njega neku uslugu. Šta misliš da odeš kod direktora i uletiš tamo njemu, selam aleikum, i pobjegneš? A hoćeš mu nešto kobajagi kazat? Kažem, šta li, možda ga uvila neka osa, hajde doće ponovo. On opet dođe, selam aleikum, i pobjegne. Pa šta ćeš, robe Boži, ide traži nešto. I tako 20 puta. Šta mu radio taj njegov gazda? Tako mi kljucamo pred svojim gospodarom i smijavajući se. Wallahi, to je ismijavanje. Ali što je to ismijavanje, što to ne znaju ljudi? Što je sramota, što to ne znaju oni koji stoje ispred ljudi? I natjecanje ko Šumaher i ostali, ko će prija klanjati? Gdje se prija klanjati, tu najviše ljudi ima. Klanjaj dva rekiata onako kako je klanjao Muhammed alejhi selam, bolje ti nego klanjaš 20, a nijedan ti nije primljen. Kažu, jeste vi žestoki, kako to vi tako, a nijedan ti nije primljen. Da, nijedan ti nije primljen. Jer je to riječ Božijeg poslanika, alejhi selam, kada je vidio čovjeka, kao što je zabilježeno u Buhari i Muslimu, koji klanjao brzo, nije se smirivo, kaže, irđa fe salli, fe inneke lem tu salli, vrati se, nisi klanju. Poslanik ti kaže, nisi klanju ako brzo klanjaš. I mi se natječemo ko će brže klanjati. I smijajemo se sa svojim gospodarom.
Zato kažem te ajete, uzet, razmišljati o njima, razmišljati o kamati, razmišljati o hrabrosti onoga koji je uzeo kamatu. Također, وَتَّقُوا يَوْمًا, još jedan ajet iz sure Bekara, وَتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, bojite se dana kada ćete se vratiti svome gospodaru. Po jakom mišljenju, ako ne najjačim, ovo je zadnji ajet u Kur'anu objavljen. Kada je sve objavljeno, Allah zapečati sa ovim ajetom, bojite se dana, bojite se dana kada ćete se Allahu vratiti. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الله أكبر كاجي وزيشني الله وفيرنيتي بويته سي الله kontekst ovog ajeta. I neka svako od vas gleda šta je pripremio za sutra. Za sutra? Šta sam pripremio? Pa imam bankovni račun, mogu sutra podići. Ne to sutra. Šta si pripremio za sudnji dan? Jesi li pripremio namaza? Jesi li pripremio sadake? Jesi li pripremio umri, hađeva, Ramazana, ili si pripremio mora, serija, Facebooka, kamate, alkohola, zinaluka. فَلْتَنْظُرْ نَفْسُمْ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ, sjedi danas, podvuci refu prije nek što ti je drugi podvuku na sudnjem danu. Sad podvuci, teško mi, ne mogu klanjati, ne mogu se pokriti, ne mogu se otkriti. Podvuci refu danas prije sutra. Kullu nefsin dha'iqatul maut, svi ćete umrijeti. Ko ti garantuje da nećeš do sutra umrijeti? Ja to kažem, braće moja draga. Dalje Allah Dželešanu u ovim kuranskim ajetima koji smo proučili kaže: "A jesu li isti stanovnici dženeta i džehennema?" A kako su isti? Jesu li isti? Nakon toga Allah Dželešanu kaže: a kada bismo mi ovaj Kur'an kakvom brdu objavili, la ilaha illallah, vidio bi brdo strahopoštovanja puno kako se sasulo od straha pred Allahom. Allahu akbar. Naša srca ne osjećaju ništa. Brdo bi se sasulo od straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. Gdje su naša srca? Kaže Božnjo, kaže što ne klanjaš? Kaže, u mene je čisto srce. Da ti je čisto srce bolan, ono bi bojalo se Allaha subhanahu wa ta'ala. Ono je čisto, onoliko koliko je i peravino čisto. Također, od ajeta, o kojima ćemo razmisliti samo kratko, kaže uzvišeni Allah, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Kaže, zaista munafici Allaha lažu i varaju. Allah će ih prevariti. Pogledajte sada što dalje kaže. Iza qamu ila salati qamu qusala. Kada dođu na namaz, pa dođu, licemjeri. A znate što je Allah rekao za licemjere? Biće u najdubljim džehennemskim dole dubinama. Kaže Allah, Jošanu, oni kad dođu klanjati, dolazi, ali kaže, klanjaju lijenu. Allahu akbar. Allah za licemjere kaže da klanjaju, ali to samo radi lijenu. I dođe Božnju neklanja, kaže, ja sam ti najbolji na planeti muslima. Kakva je to logika? Allah ti se višla. Allah za licemire kaže, klanjaju, ali lijeno klanjaju. I zato će u džehennem. A ti ne klanjaš nikako. Pa ti si podnice bolan dole ispod munafika u džehennem.
I šta još kaže? Wala yezkurun Allaha fiha illa qalila. A u tom namazu oni Allaha malo samo spominju. Sutra ćemo o tome govoriti. Koliko mi u namazu razmišljamo o namazu. Pogledajte svojstvo licemjera. Oni malo razmišljaju o namazu, ali većina ne razmišljaju. Pa gdje smo mi koji ništa ne razmišljamo u namazu? Također, od ajeta koji su za velikog ibreta i za velike pouke, samo da vidimo, Boga moramo privoditi kraju, iako ima dosta toga, da se kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Anfal: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Kaže, zaista su mu'mini, pravi vjernici su oni čija srca zatreperi kada se Allah spomeni. Allahu akbar. Gdje smo mi? Gdje su naša srca? Hajde Allah ti da budemo otvoreni jedni prema drugima još na dunjaluku, da se spasimo zajedno džehennema. Kada smo zadnji put pustili suzu, razmišljajući o Allahu, razmišljajući o džehennemu? Hajde jednog dana sjedimo i kaži sebi, a šta ako odeš u džehennem? Pošto smo mi ubijeđeni da ćemo u džennem, ali šta ako odeš u džehennem? A tamo popravnog nema. Vatra džehennema 70 puta žešća od ovu dunjalučki. Zaista su vjernici oni čiji koji kada se Allah spomeni, njihova srca zatreperi. Kada im se Allahovi ajeti kazuju, iman im se poveća. Da vidimo ima li nas gdje u ovim kuranskim ajetima. Također od tih nekih ajeta, koji su, zaista je dosta toga što sam ja pripremio, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Nemoj nikada misliti da Allah ne vidi i da je u gafletu u odnosu na ono što radi nasilnici i zalimi. Kada vidiš nepravda ondje, nepravda ondje, nepravda u kući, nemojte, kaže, nikada misliti da to Allah ne vidi. Pazite, govorit ćemo u trećem našem dersu o zulmu i nepravdi. Ali opet, možda neko neće doći na treći ders. Nemoj nikad da budeš onaj ko čini zulum. Allahu poslanik alejhi salatu ve selam kaže Muazu kada ga je poslao u Jemen: boj se dove mazluma, između mazluma, onoga kome se nepravda čini, i Allaha, nema zastora. Nažalost, dosta puta smo svjedoci da muž čini zulum i nepravdu nekom komu je najbliži, a to je njegova supruga. Čini zulum svojoj majci, supruga čini zulum svome mužu. Je li zulum kada sestra sjedi u kući i čata i radi možda nešto mnogo gore, skida mahramu i mnoga, možda nešto još gore pred nekim prime, pred kim to ne bi trebala da uradi. Siroma cijeli dan malteriše, a ona sjedi i dopisuje se. Je li to zulum? Kako će njemu biti kad to sazna? Ima da mu eksplodiraju grudi. Zato to nije zulum. Zar se ne bojiš da rekne gospodaru? Rješaj. Isto tako muž. Lako je miskinu napraviti njoj zulum. Lako je ženi napraviti zulum. Koliko imamo zuluma od strane muževa prema sestrama? Zar se ne bojiš da tvoja supruga podigne ruke Allahu? A između onoga kome se zulum čini Allaha nema nepravdi. Nema nikakvog zastora. Zar se ne bojiš toga? I mnoge druge vrste zuluma i nepravdi. Da ove ajete čitamo, braćo moja draga, sa razumijevanjem. Hajde da uzmemo samo još jedan ili dva ajeta i time ćemo, ako Bog da, završiti ovo naše druženje. Bojim se da smo odužili više nego što treba. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ovim ajetom ćemo išao završiti naše druženje. U suri Mu'minun: Hatta idha jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala govoreći o licemjerima, nevjernicima: kada nekom od njih smrt dođe, oni uzviknu: gospodaru moj, vrati me! Vrati me, gospodaru moj, da uradim kakvo dobro djelo što sam ostavio. Nikada! Kella! Nikada!
Braćo moja draga, kada bi samo ovaj ajet čitali, kada bi razmišljali o njemu, kako bi nam on dao motivacije kada znaš da nema povratka i nema popravnog? Vrati me, kada mu dođe smrt, kada vidi meleke, kada počne duša, kada dođe do grkljana, kaže gospodaru, vrati me. Kella, nikada. Nemojte, braćo, nemojte, sestre, da čekamo zadnji dan. Sa namazom, sa mahramom, sa zekijatom, sa hađom. Koliko je bošnjaka koji su imućni, svake godine će otići na more, na hađ nije otišao. I mnogo drugih propusta. Kada ćemo? Ćemo li čekati onaj zadnji moment? Pa da reknemo, gospodaru, vrati me! Nemojte čekati taj moment. Iskoristimo ovu priliku, vratimo se našim Allahu, našim gospodaru, popravimo se. I zato kažem, braćo moja draga, smatram bez imalo pretjerivanja da je ovo najveći problem danas ummeta, što su se udaljili od Kur'ana generalno, nakon toga udaljili su se od razmišljanja o Kur'anu, da ih Kur'an odgaja. Zato, braćo moja draga, kao praktičan primjer, uzmite Kur'an, odvojite danas 15-20 minuta, ukradite od onog Facebooka, od onih 1600 prijatelja koji imaš, jer ti prijatelji, ja uz dužno poštovanje poštujem svakoga i svačije mišljenje, ali otkud ti toliko vrijeme da sve one komentare čitaš, to je ko jedna septička jama, pa uđeš dole, šta ljudi sve bljuju u svemu tome i ti čitaš. Neko kaže, uđeš u septičku i kaže, izađi bolan smrdi, a ti kažeš, a što mi je lijepo tu, brate. Čitaš da ovaj daija čafir, ovaj munafik, onaj, šta god da tutneš na Facebook, da kažeš ova voda bistra, doće pola i reče, nije bolan, vidiš da je crna. Pola kaže, jes bistra ljudi. Šta god da rekneš, pola valja, pola ne velja. Odvojimo vrijeme za govor uzvišenog Allaha. Družimo se sa onim što će nam oživjeti naše duše. Ono što će nas učiniti sretnim, ono što će nas učiniti zadovoljnim. Wallahi, zapamtite ovu riječ. Nema sreći, nema istinskog zadovoljstva bez Allahovog govora, bez njegove knjige. To je stvoritelj zemlje i nebesa. Poslao ti tu knjigu da liječi tvoju dušu i tvoje društvo. Nemoguće postići. Držali smo predavanje islamom do sreći. Ne može, pogledajte milionere i milijardere. Zašto se ubijaju ako su sretni? Wallahi, musliman koji je možda najsiromašniji, sretniji od možda od onoga koji je najbogatiji. Zašto? Zato što zna zašto živi. Zna da nije hajvanče, zna da je insan. Zna da će polagati račun za svaki fening. Zato kažem, srž čitavog ovog predavanja, braću moja draga, glavni razlog uspjeha Allahovog poslanika, njegov odnos prema Kur'anu. Glavni razlog uspjeha prvih generacija, zato što su crpili snagu iz Kur'ana. Glavni razlog našeg nazadovanja u svakom pogledu, naučnom, ekonomskom, političkom i svakom drugom, jeste naša udaljenost od Kur'ana. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da učini Kur'an proljećem naših srca onako kako je to dovio Božji poslanik alejhi salatu vesselam. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na putu istine. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. I na kraju, subhanaka Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bi islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu bi islami wa imani أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن